شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم. سيرام الله بسنيك محمد صلى الله عليه وسلم. Stigli smo do trenutka kad je završen, bitka na Hendeku. A Hendek je rov. Ili još se ova bitka zove bitka Ahzab. A Ahzab su ujedinjene skupine protiv Medine, odnosno protiv Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Mušrici se vraćaju za Meku. Jevreji Banu Kurejza ostali su na periferiji Medine. Taj dio koji je izdao. Rekli smo jučer da su Jevreji izdali i da su sklopili savez sa mušicima Mekke. Allahov poslanik stiže kući i muslimani skidaju svoju borbenu odeću. Ne prođe malo, Melek Džibril dolazi: o Muhammede, zar ste odložili oružje? Kaže Allahov poslanik: bitka je završena, zašto ne bi? Zašto ne bismo odložili? Kaže: vi ste odložili, međutim mi meleki nismo odložili. Naređuje ti uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala da kreneš na Banu Kurejza, da kreneš na ovo pleme jevrejsko koje je izdalo. E sad pazite, Allahov poslanik taman vratio borce. Nakon jednog dugog perioda, još se ljudi nisu, što kažu, istuširali, još se nisu presvukli, još se nisu naspavali, povika Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: ko vjeruje u Allaha subhanahu wa ta'ala i u sudnji dan, ko vjeruje u Muhammeda, da je Allahov poslanik, nemoj da klanja ikindiju nigdje na drugo mesto nego kod Banu Kurejza. Kaže, to je već bila, nastupilo podne, ikindija, hoće li biti, neće li biti, tako dalje. I kaže, ljudi shvatiše da je poziv za borbu, ponovo. Počeše da se spremaju, počeše da se obukuju, počeše da se pripremaju da izađu. Izašlo je 3000 ljudi. Podijelili su putu, da li stvarno da klanjuju ikindiju ili da čekaju da klanjuju ikindiju baš gore. Nekima je ikindija prošla. Pa su je klanjali u akšamsko vrijeme, ali su je klanjali gdje? Klanjali su je kod Banu Kurejza, kod njih ni domova, kod njih ne tvrđave. A neki su rekli, hajde mi u putu da klanjamo, da nam ne prođe namaz. Nije poslanik htio da nam odloži namaz, nego je htio šta? Da ukaže na brzinu, da krenemo odmah. Razišli su se. Kad je stigao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pitaju ga sahabi: Allahov poslanice, postupili smo tako i tako. Bila je skupina koja je radila tako, mi smo radili ovako. Nikoga nije prekorio Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nego je pustio šta? Kako je ko razumeo. Nije ih ukorio Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Počinje opsada tog žestokog, opasnog plemena, Banu Kurejza. Pazite, stoji u knjigama 21 dan i 25 dana da je trajala opsada. Najkraće što se pominje 15 dana. Međutim, ovo je što kažu približnije da je istina, zato što su 21 i 25 dana. Kaže, trajala opsada jedne tvrđave. Jeste. Zbog čega? Zato što su Jevreji bili jaki u toj tvrđavi, imali su hrane i piće, imali su svega dovoljno, ništa im nije značilo što muslimani kruže oko tvrđave. Okolo. Zidovi veliki podignuti, ne može se preskoči, čekaju se Jevreji da sađu sami na hukm ili na propis, šta će biti s njima? Kaže Allahov poslanik Muhammed sa svem, šalje po jednog i jednog izaslanika, da razgovara sa Jevrejima, da ih ubedi, nudi im Allahov poslanik, ili da napustite Medinu, da odete tamo gdje su otišli oni prije, da napustite, znači, ovo naše područje, ili da primite islam, ili borba, nema treće. Kaže, poslije jednog izaslanika, Allahov poslanik, koji je postupio pogrešno. Bio je prijatelj sa tim Jevrejima prije islama. I kad su ga pitali, šta misliš, šta će nam uraditi, pa je pokazao kraj. Kaže, onda su Jevreji još više utvrdili i nisu htjeli uopšte da izađu iz tih tvrđava.
Pa je on vidio što je uradio, proneverio je Muhammeda sa sve njegov emanet, zbog čega prvo ne znaš što će uradit. Druga stvar, i da znaš, nije tvoje, niko ti nije rekao to da kažeš. I kaže, on se od tale video što je uradio, pokajao se i otišao u džamiju Allahov poslanik i svezao se za stup. Svezao, odnosno tražio tamo od žena koje su bile tu ili djece, da ga svežu za stup. I to mu je bila teoba. Kasnije ćemo pričati u njemu šta se dogodilo. Allahov poslanik Muhammed Srem ponovo poziva jevreje, poziva 20 dana, ništa. Jedan jevreja, okupio jevreje svoje, i kaže, o ljudi, imamo nekoliko izlaza. Prvi izlaz jeste da primimo islam. Kaže, ne, ni slučajno, toga nema ništa. Dobro. Drugi izlaz jeste da mi sami poubijamo naše žene i našu djecu. I onda idemo da ginemo, nema drugi. Kaže, nećemo ni to. Treći izlaz, da se predamo svi ovako zajedno. Kaže, nećemo ni to. Četvrti izlaz, šta je? Kaže, hajde da ih napadnemo u subotu. Jer muslimani znaju da mi ne ratujemo subotom, ali baš u subotu da ih napadnemo, da ih iznenadimo. Kaže, nećemo ni to. I ovaj kaže, nikad se s vama nije moglo dogovoriti. Vi ste takav narod koji ne želi nikakav dogovor. Evo, sve što sam imao sam vam ponudio, ništa nećete, šta onda iščekujete? I onda je prošlo vrijeme, prošlo, malo se gađaju Srijelama, odozdo muslimani gađaju nije, oni odozgo gađaju muslimane. I onda neko od jevreja reče, prenio Muhammedu sa svem, hoćemo da nam Sa'd ibn Mu'az presudi. On što kaže, to radimo. On je naš saveznik bio prije islama. I mi verujemo njemu. A kaže, Sa'd je bio ranjen na Hendeku. Pogodila ga je strijela. I bio je u poslanikovoj džami, liječio se. Kaže, nije dolazio sa njima. Pa reče, laopsin, dovedite Sa'da. Pazo ti išli, pa doveli Sa'da. Pa je došao Sa'd. Kaže, jedva jaše na konja. Ranje. Kad je vidio Allahov poslanik da Sa'd prilazi, kaže stanovnicima Medine, odnosno tim njegovim borcima, ustanite i sretnite vašeg vođu, vašeg velikana. Pa su ljudi ustali, poharili ka Sa'du, pa su ga doveli. Zove jevreje i pita, jeste li stvarno spremni na ono što sam ja, ono što ću ja presuditi? Kaže, jesmo. Allahov poslanik, jesi ti stvarno spreman da prihvatiš? Kaže, jesmo. Kaže, Sa'd, moja odluka jeste da se normalno oni što su proneverili likvidiraju. Oni što su proneverili da se likvidiraju, da niko ne ostane. Djeca i žene da se normalno povedu i da se nikome zulum ne učini. Tad su jevreji rekli, mi smo pristali na njegov sud, nemamo drugi izlaz, nemamo drugo rješenje. Šta da radimo dalje? Kaže, to se i dogodilo. Muslimani su uspjeli da ih likvidiraju, te koji su proneverili, a ostatak normalno poveli sa sobom. Kasnije su pustili i te žene i tu djecu, znači otkupili su se i pustili su većinu njih da se priključe jevrejima koji su bili na Hajberu. Znači muslimani su ispratili i oni su otišli za Hajber. Kasnije ćemo čuti šta je bilo sa Hajberom. Druga priča koja se dogodila nakon Hendeka, Allahov poslanik je poslao jednu skupinu, malu skupinu boraca, da ode da obilazi šta se dešava u blizini Medine. Neki su išli malo i dalje, neki su išli možda i stotinama kilometara i više, da ispituju šta se dešava. Pa su muslimani doveli jednog čovjeka koga nisu poznavali, zarobili ga i doveli ga u Medinu. Kaže, Allahov poslanik pita, čudan ta čovjek na koji izgleda, vidi se da neki plemić, to kažu, vidi se da neki, kaže, ko si, šta si? Kaže, Ja sam Thumame ibn Ethal. Ko si, šta si? Kaže, ja sam vođa moga plemena. Gdje ti je pleme? Moje je pleme gore, kaže, ka Neđdu. Kod nas je glavni izvor hrane. Mi hranimo Meku. Kaže, lopusnik, svežite ga za stup. Svežite ga za stup i ostavite ga nekoliko dana tu. Kada sutra dan prolazi lahoposnik, namjerno ga stavio tu, da gleda kako se muslimani obhode, kako muslimani klanjuju, kako muslimani postupaju prema drugima, kako. Prolazi pored njega i kaže, o Sumame, kako si? Kaže, o Muhammede, osvanuo sam dobro. Ako me pustiš, pustio si zahvalnog čovjeka. Ako me ubijete, ubili ste čovjeka od kojeg ima krv i meso, što kaže, nema ništa drugo, ništa mi ne interesuje drugo. Kaže, ostavite ga ponovo, kaže lopsin. Prođe drugi dan, opet lazi, treći dan, ista priča. Četvrti dan, kaže lopsin, pustite ga, nek ide. Pustite ga, nek ide. Kaže, on izašao iz Medine,
našao prvi izvor, okupao se, prihvatio islam i vraća se kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I kaže: "Allahov poslanice, ja sam prihvatio islam." "Ja sam prihvatio islam." Pa kaže: "Što nisi prije dok si bio tu s nama?" Kaže: "Da ne bi ljudi govorili da sam ga prihvatio prisilno, nego kad ste me pustili da odem, ja sam prihvatio islam." "Allahov poslanice, ja odo sad za Meku. Dobavim tavaf ko Kabe i da razglasi Mekelijama da im više zrno pšenice doći neće. Da im više zrno pšenice doći neće." Kaže: "Otišao je tamo." Kad su ga streli, oni moraju da ga ispoštuju. Pšenica, Vojvodina, dolazi pšenica. Kaže: "O, ti su mame, džesi, ti si voti." Kaže: "Niko više ništa, završeno. Nemam više ništa s vama. Ja sam primio islam. Od danas više zrno pšenice Meka nema." Otišao on svojim putem, pustili ga, misli on se zeza. Mjesec dana nema pšenice, dva mjeseca nema pšenice, tri mjeseca nema pšenice. Kaže Ebu Sufjan, taj najviši neprijatelj Muhammeda sa svem, ide pravo za Medinu. Ide za Medinu, šta će sad u Medinu, ide na neko drugo mjesto. Kaže: "O Muhammede, mi znamo ko si ti, šta si. O Muhammede, mi znamo da ti vodiš račun o rodbinskim vezama. Sva tvoja rodbina u Mekki će da nastrada. Nemamo zrno jedno pšenice, nemamo hljeba. Tako ti rodbinske veze," kaže on sad tad. Gledali se tato u tom vremenu, tako, "tako ti rodbinskih veza naši, moli ili reci ovome da nam pusti pšenicu." Pa sad lopusnik ima dva izlaza, ili da im učini to dobročinstvo, da im pusti pšenicu, ili da kaže: "Nema, gladujte, završeno. Vi ste nas mučili, izgladnjivali, pravili nam probleme. Sećate se, tri godine smo pričali da su muslimani umirali od gladi." Kaže Allahov poslanik: "Reći ćemo da vam donesu pšenicu." Pazite opet, Allahov poslanik nije poslao da ubija. Njemu je glavni cilj da neko prihvati Allahovu vjeru, uputu. Njemu glavni cilj da kazni nekog. Kaže, pa je rekao, pa je došla pšenica. Jedan događaj isto nakon ovog događaja. Došli su iz Gatafana, pleme Gatafan, pa su pokrali kamile koje su bile od zekijati, koje su bile stanovnika Medine. Veliki broj kamila pokrali i krenuli da beže, ponovno da se vraćaju za svoje pleme. Kaže, jedan od ashaba, Seleme ibn Akva, navodi se da je bio brži od konja. Zamislite, bio brži od konja. Konj kad se potrka, zna čovjek na konja, a trči brže od njega. To su posebni primjeri. Znači, nema to sada da kaže što ima stalno neko, se mnogo se rijetko to u istoriji dešava. On je bio taj jedinstven slučaj. I kaže, ovi su pokrali te kamile i pobegli. Prvi ko je čuo da su pokrali te kamile, on je. Povikao je u Medinu, odmah približio se do Medine, i povikao: "U pomoć, u pomoć, kamile od zekijati, kamile medinske su odvedene." I kaže, krenuo da trči za onima, konjenici sve bili koji teraju kamili ispred njim, što im nisu mogli ili baš brzo da idu sa tim kamilama, kamila ne trči baš brzo. Kaže, on je bio mnogo dobar strelac, poznati po tome. Pa je, što im se primakni, kaže, oni gađa strelama. Gledaju, dakle, niko, jedan čovjek, ili kestrile da baca. Kaže, oni s konjima na njega, on pobegni sa krize. Prvo prođi malo, kaže, on ponovo na njih strelama, ne mogu da mrdnu. On je opet na njega, on kaže, brz, pobegne tamo na neko brdo, se malo popne, sakrije se tamo ispod, opet ništa. Haj, šta da mu se radi, šta evo. Kaže, pazite, danima, nekoliko dana, borio se jedan protiv njih, dok im nije pokupio, što kažu to, ratne oprijene što imalo, i dok nije spasio te kamile. Pa se navodi da su kasnije ovi stigli muslimani iz Medine, međutim nisu ništa našli, nikakve borce, nije bilo ništa, završena bitka, odnosno borba. Seleme je sam spasio kamile i vratio je Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Toliko od jutra, pa ćemo ko Bog da inšallah nastaviti. Selam alejkum tabarak. Šehru Ramadana allazi unzila fihi al-Qur'an هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.